Javna ustanova Srednja mašinsko-saobraćajna škola je stručna škola u kojoj se učenici obrazuju za rad na području rada mašinstva i saobraćaja. Nastavu realizuje 39 profesora u 11 odjeljenja ranije navedenih struka. Škola postoji od 50. godina prošlog stoljeća, a u obliku u kakvom se nalazi danas formirana je 1993. godine. Godine postojanja nisu bitne, samo uspjeh, kazao je Ahmet Pelko, direktor ove škole. Mi u principu ne brojimo godine, mi brojimo uspjehe, šta smo novo uradili, koje smo prilike iskoristili, tako da se mi sjećamo po tome, a ne po broju koliko smo godina do sada postojali. Na području Mostara 6 obrazovnih ustanova dijeli isti krov, a pod jednim takvim uspješno djeluju mašinsko-saobraćajna škola i srednja prometna škola. Mi uglavnom funkcionišemo izvrsno. Radimo, sarađujemo, radimo i zajedničke projekte. Evo, malo prije sam kazao da imamo jedan zajednički projekat sa prometnom školom gdje naši učenici i njihovi učenici primaju učenike iz Njemačke i onda će ići uzvratnu posjetu. Na masa raznih projekata su učenici i profesori zajedno djelovali i ja mogu kazati da je ta saradnja izvrsna. Ovu srednju školu trenutno pohađa oko 300 učenika, a veliki kadar znači još veće projekte. Već 7 godina Mostarci sarađuju sa Mješovitom srednjom školom Tešanj. Mješovita srednja škola Tešanj i Mašinska saobraćajna škola iz Mostara sarađuju već 7 godina. Znači to je ipak jedan dug period iza nas i mislim da ta saradnja daje rezultate već posebno na polju saradnje učenika, profesora, raznih iskustava, a cilj nam je da idemo još dalje, znači da ta saradnja bude još bolje, moramo još utrošiti nešto više energije, misleći na neki projekte koji će biti vjerojatno zajednički budućnosti. Vjerujte, ja se uvijek uzbudim kad dođem u ovaj grad, jer je to vrlo lijep grad, iskren, otvoren. Učenici također, jer mi, praktično, vi znate kako je sad došlo vrijeme, van naselja, aktivnosti su sve manje aktivne, zato što učenici imaju neke druge svoje potrebe, radi na internetu i tako dalje, i druge koriste alate. I vrlo je teško se musa da nešto radi konkretno, znači kad se radi o dramskom programu, kad se radi o programu kulturno-zabavnom i tako dalje. Dramske sekcije su upravo dio koji možda i najviše spaja ove dvije ustanove. Već dugo godina u ovoj školi postoji dramska sekcija, znači veoma smo aktivni, dosta godina. Ja sam već 3 godine u ovome i do sad po meni ova priredba trebala biti najbolja. Za ovu smo se spremali možda neki 2 mjeseca. I ovim putem želim da zahvalim im na tome. Kao prvo, ovo već druga mi je godina, priredba je maestralna, što bi se reklo. Učenici su veoma dobri, kulturni, na neki način veoma dobri prijatelji. Ja ovim putem im očekujem i želim im dobrodošlicu u sutradan u Tešnju. Već sutra dio kolektiva Mašinsko-saobraćajne škole iz Mostara putuje u Tešanj, gdje će prisustvovati obilježavanju Dana mješovite srednje škole iz ovog grada.